Ja sam, hvala Bogu, blagodaran Gospodu što je pre svega mene pozvao. Ja sam nedostojan, sebe osjećam za poziv u Svetu Goru. Tamo su sveti ljudi. Ja sam možda najmanji od svih tamo, ali uvek kad dođem ovde u ovo mesto, setim se svojih dana kad sam bio mlađi, kad sam dolazio u crkvu. Sećam se patrijarha Pavla koji me tu i prizvao prvih dana da budem kod njega čtec kad je dolazio kao vladika Raško-Prizrenski. Narod je dobar narod, narod je se vratio svojoj crkvi, narod je raspeti narod, zato mi svi, jedini lek je ljubav. Držimo se jedan među drugima sa ljubavlju, jedan prema drugima, prvo se ka Hristu, a onda predajemo radost jedan drugima. I tako ćemo da pobedimo sva iskušenja. To je poruka Svetih Otaca. Drago mi je što se obnavlja manastir Ulije. Danas sam tamo služio. Hvala Bogu, tamo je mnogo lepo. Crkva je nova. Ovde je hram Svetog Vasilija Ostroškog. Isto divan hram. Narod dolazi u crkvu. Mladi narod, želim da se vrati crkvi. Ja se molim za ovaj narod ovde i za ceo srpski narod koliko mogu. To nam je i naša potreba i naša dužnost. Tako i svi vas kao braću i sestre molim da se za nas isto molite, jer nam je potreba molitva jednih drugih. Eto, toliko.